Rezervni sanitetski major dr. Pavle Jeftić rođen je u Šapcu. Medicinu je završio u Beču. Tokom balkanskih ratova bio je komandir Poljske bolnice. U Velikom ratu bio upravnik Niške građanske bolnice. Umro je od abdominalnog tifusa 17. decembra 1915. godine u bugarskom ropstvu. Spomenik su prijatelju lekaru podigli prijatelji i zahvalni pacijenti. Rezervni sanitetski poručnik Dragutin Veličković bio je vojni apotekar. Po naredbi komande 1915. godine ostao je u Niškoj vojnoj bolnici da sačeka bugarsko okupatorsko vojsko. Bio ženjen Teodorom, predsjednicom pododbora udruženja knjeginja Ljubica, koja je zaslužna za podizanje spomenika palim braniocima Niša 1929. godine na ulazu u Nišku banju. Njen otac, Ljubomir Selaković, bio je kraljevski srpski potpukovnik, vojni lekar, i skulptura Ljubomira Selakovića je prvo umetničko delo postavljeno na starom groblju u Nišu 1911. godine. Aktivni sanitetski pukovnik dr. Vojislav Stojanović rođen je u Jagodini. Medicinu je završio u Beču. Bio je upravnik stalne Moravske vojne bolnice. Umro je od pegavog tifusa 1915. godine. Na spomeniku se od 1924. godine nalazila skulptura Anđeo sa lirom, rad vajara Marina Studina. 10. januara 2006. godine ova skulptura je ukradena i do danas nije pronađena. Projekat Aleja zaboravljenih velikana sufinansiralo Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.